Fotonaponska elektrana na zgradi Gradske uprave Istočno Sarajevo doprineće većem korištenju obnovljivih izvora energije, poboljšanju energetske efikasnosti objekta, uvođenju pametnih rješenja, korištenju čiste energije s ciljem smanjenja zagađenosti vazduha, što postaje sve veći problem u urbanim sredinama, posebno u zimskim mjesecima. Gradonačelnik Ćosić zahvalio se prijateljima iz delegacije Europske unije BiH koji su pomogli u realizaciji ovog projekta. Nije toliko bitna vrijednost samog projekta koliko je bitan njegov efekat dugoročni i srednjoročni. Mislim da će on da bude multiplikovan i mislim da će mnogi drugi da se povedu istim primjerom i da krenu da rade na isti način, da li uz pomoć delegacije Europske unije ili sami, ali da će se ponašati kao gradska uprava. Presretan sam što sam imao priliku da sa gospodinom Millerom i gospodinom Sattlerom od samog početka radimo na projektu biciklističke staze koje mi dana treba da se pokrene, koji ide od Bistrika u Sarajevu, u opštini Stari grad, do opštine Pale u istočnom Sarajevu, i time smo pokazali da mogu da postoje političke razlike i različite u gledanju na neke stvari unutar Bosne i Hercegovine, što je normalno. Direktor Centra za promociju civilnog društva Ida Daguda naglasila je da je ovo još jedna prilika da se proslavi zajednički poduhvat, te primjer dobre saradnje organizacija civilnog društva, predstavnika vlasti i Evropske unije. Vrijeme je zaista da se okrenemo budućnosti i vrijednostima i standardima Evropske unije. Evropska unija je odličan primjer kako vlast djeluje u korist građana i građanki. I mislim da to treba biti naš model i naš okvir kako bismo imali neku budućnost. Gradovi Istočno Sarajevo i Sarajevo dio su projekta 100 gradova u Europi koji trebaju da imaju nultu emisiju ugljen dioksida, a današnje puštanje u rad solarne elektrane doprinosi tome. Ideja o 100 gradova bez emisije stakleničkih gasova, od kojih su 3 izvan Evropske unije, odnosno Sarajevo, Elbasanu i Podgorici, je veliki zadatak, ali smatram da je neophodan i bitan. Predstavnici grada Istočno Sarajevo i kantona Sarajevo će otputovati u regiju Bolonje u Italiji kako bi vidjeli u praktičnom smislu kako to izgleda. Protekle sedmice Evropska unija je potpisala ugovor sa jednom consulting organizacijom koja će nam pomoći da izgradimo strategiju kako ćemo postići ove cilje. Gradonačelnik Ćosić ističe izuzetnu saradnju sa predstavnicima Evropske unije u BiH, rezultat toga je i ovaj projekat čime se postiže manji nivo zagađenosti vazduha, energetska efikasnost, ušteda energije i ekonomičnije poslovanje gradske uprave.